Zahvaljujem poslaniku Tuponji. Riječ ima poslanik Kalač u ime kluba Bošnjačke stranke kao posljednji uvodničar. Izvolite. Hvala vam, potpredsjedniče Mustafić, uvažena ministarko sa saradnicom, uvažena skupština, uvaženi građani. Saglasan sam sa stavom mog prethodnika da je u Crnoj Gori sagrađen veliki broj objekata bespravno, da je na tim objektima radio veliki broj radnika koji su uglavnom radili na crno i da iz tog procesa postoji veliki broj ljudi koji nisu mogli ostvariti svoja prava po osnovu povreda koje su se desile. Međutim, to je nešto što je već iza nas. Tu ne možemo napraviti veliki pomak, ali smo napravili veliki iskorak ukoliko od današnjeg dana, ne samo zbog usvajanja ove konvencije, nego zato što treba tako da djelujemo, kažemo da na taj način da se više na taj način ne može raditi, već da se mora raditi u skladu sa zakonom. Potvrđivanje konvencije Međunarodne organizacije rada o bezbjednosti i zdravlju u građevinarstvu broj 167 revidira se konvencija o propisima o bezbjednosti za niskogradnju iz davne 1900 za visokogradnju iz davne 1937. godine. Razni predlozi poprimili su oblik međunarodne konvencije i usvojeni 20. juna 1988. godine pod nazivom Konvencija o bezbjednosti i zdravlju u građevinarstvu. Kako je i definisano u prvom poglavlju, polje primjene i definicije, konvencija se primenjuje na sve aktivnosti u građevinarstvu, bez obzira da li je u pitanju visokogradnja ili niskogradnja, uključujući svaki postupak od pripreme terena do okončanja projekta. Ovom konvencijom su precizno definisani izrazi uz pojašnjenje svakog pojedinačno kako ne bi bilo nedoumica u tumačenju. Kako je to dato u članovima 6 i 7, nacionalno zakonodavstvo će donijeti mere kako bi se obezbijedila saradnja između poslodavaca i radnika radi osiguranja uslova rada na gradilištu, ali i naznačiti da se kako poslodavci, tako i samozaposleni moraju pridržavati propisanih mera za ovu oblast. Pored obaveze za poslodavce i radnike, ovom konvencijom su propisane i obaveze nacionalnog zakonodavstva da predvidi pravo svakog radnika i da se za to pravo zalaže. Međutim, zalaganje na uspostavljanju visokog nivoa zaštite i zdravlja na radu moglo je biti i veće. Prihvatanje ove konvencije ne treba da bude isključivo radi potrebe za usaglašavanjem nacionalnog zakonodavstva sa propisima Međunarodne organizacije rada, već prvenstveno radi zaštite i zdravlja na radu, to je zaštite ljudskih života. Sve prethodno rečeno odnosi se i na konvenciju o promotivnom okviru za bezbjednost i zdravlje na radu broj 187. Svjedoci smo da postoji ogroman broj povreda na radu, a da nisu rijetki ni slučajevi sa smrtnim ishodom. Povrede ili bolesti zadobijene na ovaj način, kao i smrtni slučajevi, negativno utiču na produktivnost i privredni razvoj. Crna Gora je 14. jula 2006. godine postala punopravna članica Međunarodne organizacije rada, najvišeg svjetskog foruma oblasti radnog prava. Ovaj segment prava je ostao u senci drugih prava iz oblasti rada i po osnovu rada. Kako je njegov značaj veliki, edukacija poslodavaca i zaposlenih je neophodna i u tom slučaju zaštita i zdravlja na radu zauzet će svoje mjesto u pravnom sistemu. Da bi prevencija zaštite i zdravlja na radu dala rezultat, potrebno je da svaki poslodavac, ali i svaki zaposleni budu upoznati sa svojim pravima, ali i svojim obavezama iz ove oblasti. Prema opšte prihvaćenom rešenju u europskom zakonodavstvu, niko drugi osim poslodavaca nije u obavezi da izdvaja ni jedan euro za zaštitu ljudi u procesima rada. Suštinski to znači da sve troškove bezbjednosti i zdravlja na radu, kako one preventivne vezane za organizovanje i sprovođenje preventivnih mera, tako i one posljedične u smislu saniranja povreda i oboljelih na radu, plaća poslodavac. Država ne smije na ovaj način samu sebe amnestirati od rješavanja socijalnih problema povrijeđenih i oboljelih. Ako svu krivicu prebaci na poslodavca, upravo čini to. Zahvaljujem. Hvala vama, poslaniče Kalač. I nakon uvodnih diskusija pitam predstavnicu vlade, želi da prokomentariše ili da odgovore neka eventualno postavljena pitanja. Izvolite.